Broj novozaraženih koronavirusom u Srbiji u blagom padu. Slični podaci stižu iz Kragujevačkog instituta javno zdravlje za područje Šumadije. A kakva je situacija u opštini Aranđelovac? To je pitanje za direktorku Doma zdravlja, doktorku Gordanu Gajović. Pa u prethodnom nedelji beležimo blagi pad broja novozaraženih. Juče smo imali 20 ljudi i dva PCR testa pozitivna od prethodnog dana. Recimo u subotu je, što je za mene bilo onako baš povoljan podatak, od 41 testiranog antigenski, 8 je bilo pozitivno, što je jednocifren broj, pa je baš ovako, da kažem, povoljno što se tiče epidemiološke situacije. Broj pregleda u COVID ambulanti u blagom padu, juče je bilo 186 pregleda, moram da kažem da u martu mesecu je to, mart mesec je inače jako bio težak za nas i veliki broj i pozitivnih i novozaraženih i uopšte po broju pregleda je preko 6.500 pregleda je obavljeno u martu mesecu. Znači, od ukupnog broja, od kad je epidemija krenula u martu mesecu prošle godine, 4.720 ljudi je registrovano kao pozitivno na našoj teritoriji, a u samom martu ove godine je 1.332 bilo pozitivno. Znači, i preko 120 ljudi je transportovano u klinički centar Kragujevac na hospitalizaciju. Znači, izuzetno težak mesec i za nas, i po broju pregleda i po broju novozaraženih. Imate li podatke koliko je sada Aranđelovčana hospitalizovano i kakva je situacija u COVID izolaciji? COVID izolacija naše uvek pun kapacitet je popunjen, znači 17 mesta je u samoj COVID izolaciji raspoloživo za naše sugrađane koji zahtevaju tu neku hospitalizaciju i oksigenoterapiju. Međutim, lica koja zahtevaju neki viši nivo nege, tercijarni nivo zdravstvene zaštite, transportuju se u klinički centar Kragujevac. Trenutno ne raspolažem podatkom koliko je naših pacijenata zaista trenutno tamo hospitalizovano, ali kažem, u martu mesecu je najveći broj ljudi bio hospitalizovan tokom cele epidemije. Sa kakvim se simptomima javljaju sugrađani, imali tu nekih promjena kada u pitanju i samo klinička slika? Klinička slika je u zavisnosti od pacijenta do pacijenta. Imamo sa blagim kliničkim slikama gde je samo povišena temperatura, malaksalost, bol u mišićima i glavobolja, do težih kliničkih slika sa upalama pluća i sa niskom saturacijom kiseonika koje zahtevaju i hospitalizaciju. Kako protiče proces vakcinacije u Aranđelovcu, koliko je vakcinisanih sugrađana? Znate da je proces imunizacije u Srbiji krenuo 25. decembra. Kod nas prva imunizacija je obavljena 12. januara sa grupom naših zdravstvenih radnika koji su se vakcinisali Pfizer vakcinom, a od 20. januara krenuli smo i sa masovnom imunizacijom sugrađana. Tako da taj proces u kontinuitetu traje i do sada je dato 14.393 doze vakcine, najviše Sinopharm vakcina 12.032, 1.257 doza Pfizer vakcine, 525 doza ruske vakcine i 579 doza AstraZeneca vakcine. Znamo i sami da, znate i sami da jedino AstraZeneca kod nje je revakcinacija, odnosno druga doza se prima kroz 12 nedelja. Za sve ove ostale vakcine je druga doza kroz 3 nedelje. Mi imamo ukupno ljudi koji su primili bar prvu dozu 8.823, to je otprilike 24,5, skoro 25% od ukupnog broja naših sugrađana starijih, odnosno odraslog stanovništva. A 5.570 ljudi je primilo komplet i prvu i drugu dozu. Punktovi za vakcinaciju su od ovog vikenda i u seoskim ambulantama. Kako u selima protiče vakcinacija? U subotu 10. aprila smo bili u Jeloviku, u ambulanti Jelovik i u ambulanti Stojnik. Veliko interesovanje je bilo sugrađane i u tim seoskim ambulantama. Danas se radi vakcinacija u Trešnjevici i u Venčanama. Sutra je u ambulanti u Raniloviću. Radili smo i u kompanijama, u kompaniji Peštan i sutra smo u kompaniji Stubline.
Kako za sada protiče u ambulanti u Šamotu vakcinacija? Što se tiče ambulante Šamot, ona je radila 3 dana sa Sinopharm vakcinom za zainteresovane koji nisu bili zakazani. Jedan dan smo u petak imali slobodnu Pfizer vakcinu gdje je dato 54 doze za nezakazane pacijente. U ponedeljak je u samom domu zdravlja bila slobodna ruska vakcina. Tako da i tu je dato 23 doze za ljude koji nisu bili zakazani. I ima velikog interesovanja i za sugrađane koji nisu zakazani i po ovom principu će se raditi onako kako i vakcine budu raspoložive. Ukoliko bude raspoloživih i slobodnih doza za nezakazane, tako će i naši sugrađani biti obaveštavani da će moći da prime određene doze. Sutra imamo konkretno revakcinaciju i vakcinaciju Pfizer vakcinom. Očekujem da će i tu biti slobodnih doza koje će moći da budu iskorišteni za nezakazane pacijente. Ima li predaha za one koji su angažovani u COVID ambulanti? Ne znam šta bih vam rekla, vi sa istim brojem ljudi radimo od početka pandemije i radi se i u COVID ambulanti i na imunizaciji i uopšte normalno funkcioniše služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, otežano, ništa nije idealno, molim sugrađani za razumevanje, pod otežanim uslovima radimo, pokušavamo da izađemo u susret svima i da maksimum dajemo zaista od sebe, posebno ti ljudi koji rade u COVID-u i na imunizaciji.